Ekonomski fakultet Sveučilišta u Zagrebu odnedavno ima novu knjižnicu, a knjižnica novi grafit. Centralni zid knjižnice obogaćen je grafitom autora Slavena Lunara Kosanovića, čime je ovaj knjižnični centar postao jedinstven u Hrvatskoj. Naša knjižnica je knjižnica mladih i radi toga smo htjeli ovim grafitom obogatiti prostor i približiti ga prvenstveno našim studentima. Kad smo prvi put došli u knjižnicu, oduševila nas je atmosfera, koliko knjižnica živa i koliko studenata tu zapravo radi. Ideja nam je bila stvoriti okvir za njihov rad. I onda je došla ova super ideja da se napravi jedan grafit na zidu. Mislav Omazić s Ekonomskog fakulteta nazvao me neki dan da ima jedan jako lijepi zid u knjižnici koji bi trebalo oslikati. I moram priznati da vidjevši ovaj zid iza sebe, bio sam više nego oduševljen. I na njega sam odlučio aplicirati jedan mrvicu, tipičan grafit, a tipičan je zato što je rađen u tehnici akrila na tako velikoj zidnoj površini, sve je rađeno manje više kistom. Grafit prikazuje 29 mačaka koje predstavljaju godine Saturnovog obilaska Sunca, za koje je autor našao inspiraciju u dijelu Gustava Holsta. Mislimo da je rezultat jako dobar. Mislim da je ovaj grafit u prostorijama knjižnice odlična stvar i podržavam ovu inicijativu da se podupiru naši mladi umjetnici. Mislim da se ovaj grafit da savršeno uklopi zapravo novi dizajn naše knjižnice na fakultetu. Ideja je da svake 2 do 3 godine ovaj zid ponudimo mladim umjetnicima koji će moći na taj način izraziti svoje umijeće.